Apoteka Tilija, popust 13%. Hotel Požega u svojoj ponudi ima komforne sobe sa ekskluzivnim apartmanima, elegantnog i nenametljivog dizajna, nameštaja toplih boja, komfornim ležajima, odabranim pićem mini bara, bežičnim internetom, individualnom klimatizacijom, LCD televizorima, vrhunske rezolucije. Pored udobnog smeštaja, hotel obezbeđuje usluge banketa i catering servisa u nekom od naših prostora ili na vašoj lokaciji. U okviru hotela nalazi se restoran Garden, idealan da započnete dan šoljicom prave kafe ili čokoladnim dezertom. Uživate u posebno pripremljenom obroku, u prijatnoj i opuštajućoj atmosferi. Bilo da želite doručak na bazi švedskog stola, poslovni ručak ili tematsku večeru, mi smo tu da kreiramo svaki detalj vašeg događaja. Odaberite posebnu ponudu za organizaciju banketa i zaradite benefite u korišćenju ostalih hotelskih usluga. U svaku novu organizaciju nagradit ćemo vas i novim popustima. Akcijska ponuda stanova u Požegi površine od 47 do 67 kvadrata, ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, hrastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Da njiva odlično rodi, dovedite tim koji joj najviše godi. Bumper Pem i Zamir. Da vam pšenica bude zdrava i živa i da vam rodi bogata njiva, bez bolesti, insekata, korova i gljiva, jedan prolaz prskalice mnogo daje, a dobro žito raste i traje. Ako neko pita za zdravlje žita da spreči i leči, odgovor je od reči do reči Bumper Pem i Zamir. Jer zemlja ne može sama, Adama. Treći po redu sajam zapošljavanja u ovoj godini koji organizuje Užička filijala Nacionalne službe za zapošljavanje održat će se u petak 29. marta u Klubu mladih u Požegi. Sajam će trajati u vremenu od 12 do 14 časova. Prethodna dva dana sajma filijala Nacionalne službe Užice organizovala veoma uspešno Užicu i Bajinoj Bašti, pa se i od ove nove manifestacije očekuje da svoju šansu za predstavljanje poslodavcima iskoristi preko 150 mladih nezaposlenih lica sa teritorija opština Požega, Arilje i Kosjerić. Nezaposleni će na sajmu imati priliku da uspostave neposredan kontakt sa poslodavcima i predstave im svoju radnu biografiju. Pored mnogobrojnih poslodavaca, svoj štand će na sajmu imati i Nacionalna služba zapošljavanja, na kome će nezaposleni, ali i poslodavci, moći da dobiju sve informacije o aktuelnim programima službe i podsticajima prilikom zapošljavanja. Pored toga, na istom štandu i sami nezaposleni će imati praktičnu pomoć oko načina pisanja radne biografije. Kako saznajemo iz Nacionalne službe zapošljavanja, efekat ovakvih sajmova je svake godine sve značajniji i broj nezaposlenih je u stalnom opadu. Lokalna vlast opštine Požege izuzetno radi na popravljanju privrednog ambijenta na našoj teritoriji. Naravno da to radi u sinergiji sa republičkom vladom. Svedoci smo brojnih krupnih investicionih ulaganja na našoj teritoriji koja će u narednom periodu doprineti jednom bržem i jačem ekonomskom razvoju. Taj ekonomski razvoj impliciraće i veću zaposlenost i otvaranje novih radnih mesta. Lokalna samouprava naše opštine izuzetno se zalaže da bude i jedan od prioritetnih zadataka da bude servis i građana i privrede. Ovaj put govorimo o jednoj aktivnosti koja želi da unapredi jednu privrednu saradnju lokalne samouprave sa lokalnim preduzetnicima. O čemu se radi? Za 29. mart, to je petak, u 13 časova u prostorijama velike sale Skupštine opštine Požega održat će se infosesija. Organizatori su lokalna samouprava i razvojna agencija Zlatibor.
Cilj tog sastanka jeste da se na jedan najbolji mogući način privrednicima, preduzetnicima, mikro, malim i srednjim preduzećima prezentiraju javni pozivi koji idu iz Ministarstva privrede, a koji omogućavaju i besplatna sredstva i povoljno kreditiranje kako onih privrednika koji tek planiraju da počnu sa biznisom, tako i onih koji su uveliko u ovom poslu. Imajući u vidu da se radi o razvojnoj agenciji Zlatibor, koja je u sistemu razvojne agencije Srbije, koja je inače dugo godina i partner naše opštine, a i partner mnogih preduzeća na našoj opštini, očekujemo veliku posjetu privrednika i jedan uspešan rad. Zato ovim putem sam zadužen u ime predsjednika opštine da pozovem privrednike i preduzetnike da u što većem broju 29. marta sa početkom u 13 časova dođu u prostoriju Skupštine opštine Požega i uzmu učešće na ovom kvalitetnom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Užicu u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu podneli su krivične prijave protiv 4 radnika javnog preduzeća Srbija šume u Užicu starosti 56, 58, 38 i 59 godina za krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica. Sumnja se da su trojica čuvara šuma uz pomoć radnika knjigovodstva u knjigovodstvene evidencije uneli manju količinu drvne građe, a deo odsečenih stabala zadržali za sebe i preprodali. Oni su na ovaj način, kako se sumnja, oštetili Srbija šume i firmu angažovanu na seči drveća za oko 6 miliona i 700.000 dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Užicu u saradnji sa poreskom policijom podneli su krivičnu prijavu protiv 48-godišnje žene iz Užica zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivična dela poreska utaja i falsifikovanje službene isprave. Sumnja se da je ona od novembra 2013. do kraja 2015. godine, prikrivajući činjenicu da je njena firma koja se bavila preradom drvne građe ugašena u APR-u, angažovala 3 osobe na poslovima rezanja građe, a isplaćivala ih u gotovom novcu bez obračuna poreza i doprinosa. Također sumnja se da je do aprila 2016. godine u radne knjižice ovih osoba unosila neistinite podatke koje je overavala pečatom ugašene firme. Ona je, kako se sumnja, na ovaj način oštetila budžet Republike Srbije za ukupno 1 milion i 50.000 dinara. U programu ovogodišnje proslave Dana naše opštine predviđeno je niz kulturnih i sportskih dešavanja. Jedan od događaja je književno veče posvećeno kapitalnom izdanju pod nazivom Bela pčela, autora akademskog slikara iz Arilja Ljubivoja Jovanovića. Ovo zaista veoma obimno delo napisano u 3 toma, autor je stvarao više od 7 godina, posvetivši ogromnu energiju i stvarajući izuzetan filozofski, istorijski i kulturološki rukopis koji će tek biti predmet naučnih proučavanja. O svom književnom delu autor ima sopstveno filozofsko viđenje. Ulazak u tu mitologiju me je u tome je uvelo ono moje, onaj moj rad u školi. Posle izlaska iz škole, a iz škole sam jednostavno otišao jer više nisam mogao ponavljati priče u koje nisam više verovao. Dok sam ih predavao, ja sam u njih verovao. Čim sam počeo da sumnjam, ja sam se povukao jednostavno sa jednog časa gimnazijalaca. Na sred predavanja ja sam stao jer nisam mogao izgovoriti ono što treba da im kažem, ono što imaju u udžbeniku, u programu. I to je me povuklo iz škole. Od tada ne radim u školi. Radio sam posle još 2-3 godine sa malom decom, sa đacima u osnovnoj školi. I kad sam ušao u tu problematiku koja je bila javna i koja je bila šuplja, onako, jednostavno video sam da ima jako puno neistine. Pre svega istorija umetnosti, istorija duha, istorija kulture, a onda i opšta istorija, ova, da kažem, zvanična istorija, jel? Da ima jako mnogo neistina, odnosno da istine prisvajaju određeni centri,
a čim neki centar prisvoji neku istinu, onda sva egzistencija, sve pare, sva produktivnost, sve što čovjek stvara ide ka tom pravcu i onda taj centar isplivava kao veliki. Recimo slučaj Francuske, onog njenog kraja 18. veka, pa skoro do polovine 19. veka su bili vodeći, jel tako, posle toga se to seli u centar Evrope i tako dalje. Znači, to su ti kulturni, lokalni kulturni centri. E, to me jednostavno toliko zainteresovalo da sam ja počeo da preispitujem mitološke priče, da verovanja ljudi kod nas, u narodu i tako dalje. Bela pčela je nastala iznenada jer su arilski pčelari hteli da naprave knjigu o arilskom pčelarstvu. U našem mitološkom svetu, u našem rodoslovu, 13. onaj božanski, prvi božanski predak naš u 13. kolenu našeg rodoslova. S tim što bele pčele su potomci, naši potomci u 5. kolenu. I to je meni bilo zanimljivo. Ali našao sam nekoliko tih rodoslova sa raznih strana, naročito hercegovačko-srpskog bosanskog prostora, znači ovog središta balkanskog. Našao sam nekoliko tih rodoslova koji su me uverili da tu nečega ima, da tu ima neke veće istine i onda sam počeo da istražujem dalje. Ovo nije prva knjiga koju je objavio akademski slikar Ljubivoje Jovanović. Likovnu akademiju je završio u Pragu, ali pored slikarstva kojim se već 50 godina uspješno bavi, Ljubivoje se ogledao i u spisateljstvu i to po oceni stručnih i kompetentnih kritičara na veoma uspješan način. Sama činjenica o stvaranju kapitalnog dela od gotovo 1000 strana kazuje nam o uloženoj energiji uma u ovo delo. Tematika same knjige proteže se na više od 5000 godina postojanja i poimanja ljudske civilizacije, pa ovom prilikom pozivamo sve građane da sutra od 19 časova dođu u Gradsku galeriju i uzmu aktivno učešće u analizama knjige Bela pčela. U Zlatiborskom okrugu, u kom malinarska proizvodnja dominira u oblasti voćarstva, biljke su navikle da prožive jedan vremenski period, možda 2 mjeseca, jednog latentnog životnog stanja, što bismo mi u prevodu rekli spavanja, nešto što i svaki čovjek mora da u 24 sata provede. Ova biljka to nije doživjela, jer sa povećanjem dnevne temperature preko 12 stepeni, njeni sokovi već počinju da intenzivno da se kreću, što je vrlo nepovoljno. Ovi pupoljci će, evo vidimo, već počeli da bubre, što može u slučaju narednog perioda da dođe do niskih temperatura, doći će do izmrzavanja. Ukoliko se vremenske prilike ne promene drastično, jedan deo radova u malinjaku može da počne u optimalnom roku. Ono sa čime se nauka još uvijek teško bori jeste bolest Phytophthora fragaria, zbog koje je u zadnjih nekoliko godina dobar deo malinjaka u Zlatiborskom okrugu iskrčen. Leka za nju nema i jedini način je smanjiti mogućnost njene pojave poštovanjem nekolicine pravila u malinarstvu. Među prvima je izbor zemljišta za malinjak. Ne može biti predusav krompir, paradajz i tako dalje, te kulture koje doprinose širenju te fitoftore i zdrav sadni materijal. Ako toga nemamo, ne vredi nam se boriti to. Pogotovo su pogođeni malinjaci u mlađem dobu, znači druga godina, treća, tad stradaju. Zašto? Ima mali korenov sistem i u slučaju velike vlage s proleća, ta fitoftora zakači korenov sistem, proširuje se na celu sadnicu i taj se malinjak polako suši, gasi se. Ne isplati se lečiti zaraženi malinjak, dodaje Radulović i podsjeća na problem koji je prisutan već nekoliko godina, a to je nabavka zdravog sadnog materijala. Osim sadnica, veoma je bitan i izbor parcele. Treba izbjegavati južne ekspozicije koje su podložne temperaturnim kolebanjima i zasade podizati na zapadnim i severnim ekspozicijama, kaže Radulović. Ministar je ovom prilikom rekao da je akcija Negujmo srpski jezik, koju je pokrenulo Ministarstvo kulture i informisanja, Filološki fakultet i Biblioteka grada Beograda, imala za cilj i smisao koji upravo u ovoj školi ima svoje najdublje ostvarenje.
dodatni napori koji čine i sekcije, i talentovani đaci, i požrtvovani nastavnici, čine veliku i važnu stvar za srpsku kulturu. Mi smatramo da je svaka akcija koja se tiče posticanja upotrebe ćiriličkog pisma i ukazivanja značaja ćiriličkog pisma za srpsku kulturu, prosvetu, obrazovanje i srpsku tradiciju uopšte, akcija koja zaslužuje svaku pohvalu i podršku ministarstva. Mi smo upravo zato došli danas ovde u osnovnu školu Milan Blagojević i sa velikim zadovoljstvom to naglašavam. Pozdravili smo i đake i njihovu nastavnicu i direktorku škole i poželili im svaki uspeh i obećali pomoć u njihovom budućem radu. Verujemo da će mali plamen i mala iskra entuzijazma i talenta koja se pokazala u ovoj osnovnoj školi da se pokaže i u drugim mestima u Srbiji, da će i drugi đaci od Pirota i Vranja pa do Vrbasa, Subotice i Sente da se dodatno uključe svako na svoj osoben i talentovan način u akciju koja, kažem, je vrlo važna za identitetsko pitanje ovog naroda i za opštu kulturu i pismenost cele nacije. Obraćajući se prisutnima, pisac Milan Ružić, koji između ostalih podržava akciju, naglasio je važnost usaglašenosti političara i nauke za opstanak našeg pisma. Direktor škole Radojka Đorđević zahvalila se ministarstvu na podršci, ističući da im to daje vetar u leđa. Predsednik opštine Milivoje Dolović rekao je da će akcija Sačuvajmo ćirilicu imati svaku vrstu podrške lokalne samouprave, pa i one materijalne prirode. Mi smo pre svega prekoć upravo jako preskušni, jako ponosni na to troje učenika, na Đurđinu, na Danila i na Magdalenu, na troje učenika šestog razreda osnovne škole Milan Blagojević Lučan koji su zaista pokrenuli ovu akciju koja je naišla na pozitivan odziv ne samo u našem okrugu nego i čitavoj Srbiji. Naravno, mi ćemo što se tiče aspekta lokalne samouprave podržati ovu akciju, a naravno ovo troje đaka koji su zaista idejni tvorci čitave akcije će od lokalne samouprave u narednom periodu dobiti prigodne poklone. Nastavnica Monika Ružić, koja vodi novinarsku sekciju od narednih aktivnosti, ističe besedu Matije Bečkovića koja je planirana u aprilu mesecu, kao i preslikane aktivnosti u saradnji sa drugim školama. Kada stupimo u saradnju sa nekom školom, u dogovoru sa njima trebalo bi da osmislimo koja je to aktivnost kojom se promoviše ćirilica koju bismo mogli da sprovedemo ovde, a zatim da ta škola sa kojom sarađujemo u svojoj školi organizuje isto to. Da probamo da proširimo to na što više škola na nivou Srbije i da tako uspostavimo saradnju i da ova akcija preraste lokalni nivo, što nam je od samog početka i cilj. Ministar je ovom prilikom učenicima podelio majice koje promovišu akciju Negujmo srpski jezik, kao i određeni broj knjiga školskoj biblioteci, a odgovarao je i na pitanja učenika vezano za očuvanje srpskog ćiriličnog pisma. Odbojkašice požeške ekipe Stars, koje se takmiče u Međuokrižnoj ligi Moravičkog i Zlatiborskog okruga, već sutra u četvrtak na svom terenu igraju utakmicu 17. kola protiv gostujuće ekipe Čačka. Utakmica će se odigrati u sportskoj dvorani gimnazije u Požegi sa početkom u 20:30 časova. Inače, forma požeške ekipe je u usponu i posle nekoliko pobjeda u proteklim kolima, tim trenera Ljubice Đurđević sa velikim optimizmom dočekuje i ovaj meč. Ekipa Starsa se trenutno nalazi na petom mestu tabele sa osvojenih 17 bodova, dok je lider na tabeli ekipa Lotusa, također iz Čačka, sa osvojenih 42 boda koji im garantuju plasman u viši rang takmičenja. Karate klub Ipon je i proteklog vikenda učestvovao sa svojim takmičarima na pozivnim kupovima. Evo, ja bih se prvo zahvalio na pozivu, pozdravio bih što kažu sve gledalce te Požege, u stvari naše sugrađane. To je državno prvenstvo, jednostavno ono je održano u Kragujevcu, što kažu zbog toga što je to 50 godina karate kluba Radnički, a inače je obično se održava u Beogradu ili nekad zavisno, znači to nije pravilo. Ono takmičenje je bilo jednostavno sa vezanost, ovde su imali pravo učešće ekipe koje su se plasirale na regionalnim takmičenjima, a po propozicijama Karate Federacije idu 4 ekipe i 4 takmičara u kategorijama i 6 takmičara u borbama.
karate klub Japonija nastupao, to su bile devojke koje su zauzele na regionalnom takmičenju prvo mesto, a one su bile u sastavu Arsić Nađa i Neda i Jovanović Anđela, to je ekipa Nada u disciplini kata. One su tamo radile, znači na prvenstvu države bilo negde 8 ekipa u grupi, jednostavno one su zauzele 5. mesto. U prvom kolu smo izgubili od karate kluba UNSU, mislim da je Zemun, a u repasažu smo izgubili od karate kluba Radnički iz Beograda, tako da smo sa tim, što kažu, nažalost sa dva poraza, ali su to izuzetno jake ekipe, jer je ovo mlada ekipa koja ima nekde oko godinu dana staža, tako da bolji rezultat u ovom trenutku nismo mogli napraviti, a u pojedinačnoj konkurenciji također u nadama, Arsić Neda je zauzela 4. mesto ili izgubila u borbi za medalju. Pored toga, evo ide nam i proslava dana grada, Požege opštine i karate klub Ipon sprema jedan izuzetno lep turnir koji će se održati u čast proslave grada Požege. Malo nam recite o tom turniru. Pa čujte, karate klub Ipon je jednostavno jedan najtrofejniji klub u gradu za svojih 15, što kažu, ovo je sad i 16. godina svoga postojanja rada. Mi smo imali dosta dobrih rezultata i napravili smo mnogo toga u samoj organizaciji karate kluba, organizaciji turnira i svega. Zbog toga i Karate federacija, jednostavno Sportski savez i opština su prepoznali sad taj naš stručan rad i veliki napor koji ulažemo jednostavno na takmičenjima da putujemo po celoj Srbiji, što izuzetno nije lako, sami znate koliko šta košta. Jednostavno, onda su, znači, Karate federacija je naš turnir uvrstila u nacionalni program, a to znači da mi ne možemo imati samo da idemo na dva, tri takmičenja, nego da se idemo na mnogo takmičenja u Srbiji i samim tim pravimo jedan turnir, a to je, mislim, uzelo, što kažu, imalo i odjeka u samoj opštini, znači u rukovodstvu opštine i jednostavno u Sportskom savezu, tako da je turnir uz dogovor sa Karate federacijom Srbije, to je Karate savezom Uže Srbije u Čačku, jednostavno da turnir bude sada u okviru proslave grada 31. Ja ovom prilikom koristim priliku da pozovem sve sugrađane da dođu, da vide kako se ti turniri organizuju. Jezda je malo, što kažu, jezda je malo ovo radno vreme, nedelja je lep, nadam se će biti lep dan, ali neki koriste, što kažu, neko odvoje malo vremena, dođu, zvanično otvaranje u 11 sati, jednostavno u hali, ulazi besplatan, bit će tu neko posluženje, što kažu, za goste i ostalo. Koliko se očekuje ekipa da dođe i prisustvuje na Požega Open turniru? Pa prošle godine sa nama je bilo 18 klubova i 3 kluba nisu došla. E sad vidjet ćemo, ne znam, imamo obećanje dosta klubova, sad vidjet ćemo što kažu o tom potom, jer šta je još problem? Problem je što 30. je turnir u Pljevljima koji organizuju, jednostavno to isto što kažu odgovorni su u Pljevljima, to su ipak što kažu Crna Gora, to su te dosta klubova ide tamo. I drugi problem je što 31. na isti dan kad mi organizujemo ima i turnir u Pančevu, tako da što kažu pojedini klubovi, što kažu imaće da ići tamo. E sad, da li će neki beogradski klubovi koji su ranije izrazili želju, pa mi nismo zvali, nismo mogli da, što kažu, idemo na njihove turnire, nismo mogli sve to da pokrijemo, onda ih nismo zvali. Ovo godine smo ih zvali, pa ćemo vidjeti što kažu, kako će to sve biti, ali... Veliki entuzijazam i požrtvovani rad uvek donose i dobre rezultate, a to gesla se pridržavaju članovi karate kluba Ipon.